Dobar dan. Mediji često građanima rješavaju probleme ili im bar pomažu u tome. Međutim, zaposleni u medijima, novinari, novinarke, fotoreporteri i fotoreporterke i sami se suočavaju sa brojnim problemima. Uz neredovne i male zarade, veliki stres, ograničenu slobodu izražavanja, nerijetko i samocenzuru, uz višegodišnje honorarne angažmane ili sa ugovorima koji su često nesigurni, bez regulisanog radnog vremena, zaposleni u medijima rade u sve težim uslovima. Problema, čini se, ne fali. Prema podacima iz decembra 2021. 38% novinara i novinarki prima zaradu ispod prosjeka. Zarade u privatnim medijima su tajna, u javnom servisu su nešto više i može se reći da izvlače prosjek. Jesu li crnogorski novinari nakon vijek i po izloženosti stresu, sudu javnosti, radu vikendom bez radnog vremena zaslužili bolji društveno-ekonomski položaj? I ko to treba da im obezbijedi? I dalje mnogi u Crnoj Gori misle da imaju pravo da nasrnu na novinare i novinarke na radnom zadatku, da zastrašuju, uče novinare kako da rade svoj posao. To se prošle godine dogodilo čak 28 puta, što je dvostruko povećanje u odnosu na godinu ranije. Posebno zabrinjava to što se novinarima sve češće prijeti smrću. Pojedini i u 21. vijeku suočavaju se sa pritiskom da izvještavaju u interesu vlasnika medija, a ne interesu javnosti. Rad bez ili sa lako raskidivim ugovorom vodi autocenzuri, što šteti društvu u krajnjem, a narušava i ugled novinara. Zašto bi onda mladi uopšte poželjeli da rade u medijima? Svaki treći student i studentkinja novinarstva tokom fakulteta se predomisle i žele da postanu portparoli. U pojedinim lokalnim medijima zarade kasne i po 15 mjeseci. I gdje je izlaz? Može li sindikat učiniti više? Kako zaposleni u medijima kroz sindikalizam da jačaju i ojačaju konačno svoju poziciju, odgovore traže dvije sindikalne. Ja sam Milica Mandić. Moje ime je Vesna Đurović. O problemima sa kojima se suočavaju zaposleni u medijima u prvoj epizodi podcasta Dvije sindikalne razgovaramo sa predsjednicom Sindikata medija Crne Gore, Marijanom Camović-Veličković. Marijana, dobar dan, hvala što ste izdvojili vrijeme za Dvije sindikalne. Dobar dan, zadovoljstvo mi je. Dakle, pred mikrofonom, kamerom, na portalu ili u štampanim medijima danas nije lako biti novinar. U anketi koju smo uradili, novinar Nena, urednice na radiju i televiziji Crne Gore i fotoreporter u dnevnom listu Vijesti govore o tome koliko je teško danas biti novinar u Crnoj Gori. Ako ste saglasni za početak da pogledamo anketu, a onda da se vratimo da prokomentarišemo i da eventualno pokušamo da dođemo do nekih važnih odgovora i rješenja. Istraženi napad novinara jesu jedan veliki problem zato što postiču nove napade na novinare, jer kad ljudi koji, da kažem, napadnu novinare ne odgovaraju za to što su uradili, onda sutra neki ljudi koji vrše neku nelegalnu eksploataciju ili nešto slično, a to novinar želi da prenese jer je to posao u javnom interesu, onda će sutra ti isti ljudi reći da će bolje zaplašiti novinara i napasti ga, a na kraju neće odgovarati. Tako da definitivno sa jačim sankcijama i naravno procesuiranjem napadača na novinare definitivno bi se novinari u Crnoj Gori osjećali slobodnijim i sigurnijim. I također to bi bila jedna poruka isto i građanima da novinar radi u javnom interesu i da niko nema pravo da ga napada. Naravno, nisu novinari, da kažem, nešto prioritetnije od ostalih građana. Po pravilu bi trebalo kogod snima neku nelegalnu radnju ili eksploataciju da je zaštićen, da nikoga ne smije fizički da ugrožava. Međutim, nažalost, u Crnoj Gori to nije tako. Mislim da bi trebalo od tužilaštva, sudstva pa i do policije da mnogo proaktivnije rade na slučajevima napada na novinare i da kažem da također i obrazovni sistem mislim da je zakazao zato što ne edukujemo dovoljno građane o tom, da kažem, poslu od javnog interesa i ne razvijamo, da kažem, taj mir i toleranciju, nego nekako u Crnoj Gori je ovdje postalo normalno da se obračunavamo, ako je neko nešto napisao loše protiv nekog, vidjet će ga on, to jeste da se fizički ili zastrašivanjem obračunavamo sa novinarom koji je pisao nekoj nelegalnoj radnji, koji je vršio
da kažem, predmet tog pisanja. Što se tiče ovih indirektnih prijetnji koji su stizale, one su odbačene. Što se tiče onih prvih od kojih su organi mogli da saznaju iz medija, to jeste kada su napadnu zajedno sa ekipom vijesti, nije ništa pokrećano. Također ne znam šta se desilo sa slučajem sa Žabljaka, to jeste na prostoru Male Crne Gore gdje sam isto izvrijeđan i gdje mi je priječeno čak i smrću zbog toga što sam snimao nelegalnu sječu šume. Čini mi se da nekako u Crnoj Gori ne gledamo kao na nešto opasno na te prijetnje, čak ni ja, moram biti iskren, nisam gledao na to kao da je nešto wow, nego sam mislio ajde pusti, oprostit ćemo i tako dalje, ali sam onda shvatio da opraštanjem tih prijetnji i napada na neki način podstičemo nove i sutra se neki drugi novinari će se naći u toj situaciji i imati strah da odu na teren i da prenesu neku nelegalnu aktivnost. Iskreno nije mi bilo lako da odem sljedeći put na teren iz razloga što sam naravno, da sam se pojavio baš u žarištu eksploatacije, mislim da bih opet bio napadnut i prozivan i vrijeđan, pa čak i ne znam šta bi se sve tamo izdešavalo. I moguće da sam imao, da kažem, osjećaj, osim straha i svega toga što se dešava u posljednjem periodu, imajući u vidu da su i moji snimci će se najvjerojatnije koristiti za sudski proces oko eksploatacije i svega toga, da imam osjećaj kao da nemam leđa države iza sebe. Znači da nemam podršku države u tom smislu, ali nadam se da je to samo osjećaj, da je to moj osjećaj da se varam u tom smislu, da definitivno se nadam da će država stati i da će zaustaviti tu eksploataciju i da naravno u slučaju da se nešto desi da će procesuirati odgovorno. Nažalost, ja moram da kažem da su i cenzura i autocenzura stare boljke crnogorskog novinarstva. Uostalom, na to nas stalno upozorava i Evropska komisija u svakom svom izvještaju. Ali ono što ja smatram je da je autocenzura mnogo opasnija od cenzure. Tako da bi svi mi pojedinačno trebalo da radimo na tome, odnosno na poštovanju kodeksa novinara, na profesionalnom, istinitom i objektivnom informisanju. U svakom slučaju smatram da bi tome doprinijelo formiranje zajedničkog novinarskog samoregulatornog tijela, ali i ovdje moram da napomenem da je veliki problem to što naši mediji, naši novinari ne raspoznaju zapravo značaj zajedničkog rada na poboljšanju našeg položaja. Tu prije svega mislim i na materijalni položaj, jer i od materijalnog položaja zavisi profesionalnost i nezavisnost medija. Mislim da je naša profesija diskriminisana. Fotografija nije zanatska radnja, već kreacija uma, pa tako i treba da bude tretirana. To je ono glavno što je država zanemarila i što je uzrok svih diskriminacija prema nama i naših problema. Skoro da niko ne obraća pažnju na nezavisnost fotoreportera i na to koliko je važno istinito informisati građane fotografijom. Mizerno su nam niske plate i loši uslovi rada, što sve fotoreportere, baš kao i novinare, može dovesti do cenzure i autocenzure. U Crnoj Gori zarade fotoreportera su znatno niže od prosječne zarade na nacionalnom nivou, nepravedno su niže od novinarskih, iako su i njihove veoma loše. Nismo vidljivi ni u etičkom kodeksu novinara, radimo stresan posao, tu su česta otpuštanja, niske zarade, napadi, masovno i sistemsko kršenje autorskih prava, cenzura zbog ograničenog pristupa institucijama sistema. Sa svim tim se suočavamo, a dodatan problem je to što su fotoreporteri u velikom broju slučajeva prinuđeni da rade na crno, pa se kasnije javlja i problem penzionisanja. Mi možemo slobodno da izvještavamo, samo ako smo adekvatno plaćeni za svoj rad, to je jasno. U susjednoj Srbiji, koja je po standardu slična nama, zarade fotoreportera ozbiljnih redakcija skoro su duplo veće od naših. Znatno bolja situacija je i u Hrvatskoj, a o državama Evropske unije ili SAD-a ne želim ni da pričam. Naglašavam da su i zarade fotoreportera iz regiona makar dvostruko veće nego fotoreporterima u Crnoj Gori, što govori koliko je naš socijalni status degradiran. Koliko god da su nagomilani problemi fotoreportera, država ih može riješiti, naravno ako želi. Neke bi riješilo uticajem da se poštuju postojeći zakoni, a druge kroz izmjene istih zakona.
probleme niskih plata i koeficijenata država može riješiti utičući da se konačno donese novi granski kolektivni ugovor za oblast medija u kome bi fotoreporteri i značaj našeg posla bio adekvatno prepoznat i vrednovan. Jedna američka studija rađena prije nekih 7-8 godina pokazala je da je novinarstvo jedna od najtežih i najnepoželjnijih profesija. I to nije slučajno. Recimo, kada čujete izvještaj na radiju ili televiziji koji traje 2 ili 3 minuta, teško je zamisliti koliko rada, vremena i stresa stoji iza toga. Dakle, pored tih usko profesionalnih izazova, novinari koji rade prije svega takozvanu dnevnu traku, suočavaju se sa rokovima i teškim uslovima rada. Recimo, često se dešava da sa neke sjednice koja potraje po više sati, reporteri imaju manje od pola sata da naprave izvještaj. Rade živa uključenja sa protesta, javljaju se sa masovnih skupova u jeku epidemije. Dešava se da po kiši, hladnoći, po 5-6 sati čekaju kraj nekog saslušanja i slično. Dakle, jasno je da novinarstvo ne zna za fiksno radno vrijeme, najčešće ne zna za vikende, ne zna za državne praznike. Mi nemamo taj luksuz da kada dođemo kući zaboravimo na posao do sjutra. Mi naprosto moramo non stop biti na stand-byu, spremni da reagujemo, moramo biti u toku sa svim što se dešava, razmišljati šta ćemo raditi sjutra, šta preko sjutra. I sve to nekad dovodi do burnout sindroma ili izgaranja na poslu. Tako da kada se podvuče crta u Crnoj Gori, novinarske zarade, naročito u privatnim medijima, ne odgovaraju ni rizicima, ni stresu, ni odgovornosti koji naš posao nosi. Vidjeli smo anketu, upoznati ste sa situacijom, problemi koje su naveli kolege nijesu iznenađenje za vas? Pa nisu. Mi u Sindikatu medija već godinama pratimo, imamo bazu podataka napada na novinare i pratimo tok rješavanja tih slučajeva. Prošla godina je bila rekordna u tom smislu i mi smo zabilježili 28 slučajeva napada na novinari i novinarke u Crnoj Gori. Ono što ohrabruje, da tako kažem, je to što se ti slučajevi malo brže rješavaju. Tako da kada su u pitanju određeni napadi, već imamo izvršioce tih dijela na izdržavanju zatvorske kazne. Znači nekoliko njih je već pravosnažno završeno. Više njih su razni postupci u toku, ali ono što i dalje zabrinjava je, znači osim tog porasta broja napada su neriješeni slučajevi iz prethodnih godina koji su ili zastarili ili prijete da zastare ili jednostavno stiče se utisak da neki nisu ni počeli, da istraga nije odmakla daleko i to je ono što zabrinjava i što nema izgleda da će biti riješeno, niti ima nekih naznaka iz policije ili tužilaštva da ima nekih promjena u tim slučajevima. Da li će pomoći to što je krivičnim zakonikom pojačana zaštita medijskih radnika nakon skoro deceniju zagovaranja i vidjeli smo da su najavljene i izmjene zakona o javnom redu i miru koje bi također išle u tom smjeru. Mislite li da bi to moglo odvratiti eventualne počinioce nekih novih napada? Pa mi se nadamo da će to biti tako. Ako napadači ili potencijalni napadači znaju da im prijeti veća kazna nego što je to, da kažem, za obična ta krivična dijela, nadamo se da će to biti neka destimulacija za njih da nastave u tom pravcu. To inače, ta promjena krivičnog zakonika koje govorite je rezultat skoro 10-godišnjeg rada Sindikata medija. To je inicijalna ideja Akcije za ljudska prava. I mi smo se pridružili tome jer smo smatrali tada 2013. kad smo osnovani da je to dobra ideja, da je to dobar način ili makar pokušaj da se situacija kada su u pitanju napadi na novinare i medije smiri. I izuzetno smo zadovoljni. To se desilo pred sam kraj prošle godine. Izmjene su stupile na snagu početkom januara ove i
Nadamo se da će ova nova krivična djela koja se budu dešavala, nadam se naravno prije svega da će ih biti što manje, da će podlijegati pod te kazne i da će imati efekta. Naravno, suprotno ne bismo se zalagali toliko dugo za te izmjene. Kada je u pitanju drugi zakon koji ste pomenuli, i tu isto očekujemo, to nije naša ideja, to je koliko znam ideja Ministarstva unutrašnjih poslova. Sam ministar Sekulović je govorio o tome da se poveća i ta vrsta kazni i da bi i tu kroz prekršaje moglo da se, kroz drastičnije kažnjavanje, znači da se uradi nešto kako bi se smanjio broj tih napada. Dakle, također veliki problem za zaposlene u medijima je to što pogotovo u lokalnim, a nerijetko i u privatnim medijima, zaposlenima kasne zarade i po nekoliko mjeseci. U lokalnim medijima vidjeli smo čak 15 mjeseci koliko mi se čini. Šta možete reći, kakav je danas materijalni status novinara i šta možemo uraditi da on bude, šta moramo uraditi da on bude mnogo bolji? Pa generalno zaposlenih u medijima, materijalni status je loš i tu imaju tih nekoliko kategorija zaposlenih, da kažem, u lokalnim javnim emiterima, čiji su osnivači opštine jeste najgori i tu ide čak do 15 mjeseci koliko je nedavno bilo dugovanje prema zaposlenima u radiju Ulcin. Tu su problem osnivači, odnosno opštine koje osnuju mediji, a ne brinu o načinu na koji će on u budućnosti da funkcioniše. Mi inače smatramo da se opštine olako upuštaju u osnivanje medija. One naravno žele publicitet, pogrešno shvatajući ulogu lokalnih javnih emitera, jer smatraju, što je nažalost istina, da mogu da ostvare politički uticaj preko te vrste medija. Oni bi trebalo i po svojim statutima i po zakonu, oni su nezavisni, trebali bi samostalno da funkcionišu uz obavezu opštine da ih finansira. Međutim, to su vrlo često ispostave političkih partija koje su trenutno na vlasti u određenim opštinama. Oni biraju savjet bira politički podobnog direktora i to se onda prenosi naravno na program koji se emituje, pritom grcaju u dugovima. Ta dugovanja su i prema zaposlenima ogromna, kad su u pitanju porezi i doprinosi, znači prema državi su isto ogromna i na svim mogućim nivoima to užasno loše funkcioniše. To je jedan segment. Rješenje? Rješenje je da opštine, ukoliko odluče da osnuju lokalni medij, učine ga funkcionalnim i održivim. Ono što je Sindikat medija predložio kroz izmjene zakona o elektronskim medijima, koje je, evo, mislim, 4. godina nikako da se desi, a gdje je postignut konsenzus na nivou radne grupe koja je radila na tim izmjenama, odnosi se upravo na poboljšan način finansiranja lokalnih javnih emitera, gdje bi kroz određene skale, odnosno procente u odnosu na budžet opštinski, bilo finansirani lokalni javni emiteri i to bi išlo znači fiksno u skladu sa tim brojevima i to su neke cifre koje omogućavaju normalan rad lokalnih javnih emitera i mislimo da makar u tom finansijskom smislu bi se stvorila neka održivost. Mi smo tu predložili i malo drugačiji izbor savjeta lokalnih javnih emitera gdje bi se smanjio taj politički uticaj koji je sad, mislim da ga niko ni ne spori čak. I to su ta dva neka pokušaja, ali kažem nikako da se taj zakon nađe pred poslanicima već 3 ili 4 godine. I znači nikako ni da se promijeni taj loš položaj lokalnih javnih emitera. I to je taj jedan segment. Kad su u pitanju privatni mediji, oni uopšte ne stoje loše u finansijskom smislu, ali se javnosti uporno šalje slika da je to katastrofalna finansijska situacija, da oni grcaju, da su oni u dubokom minusu, što nijedan podatak, niti oni iznose nijedan podatak, ali nijedan podatak ne potkrepljuje njihovu priču. Naprotiv, oni rade u plusu, ostvaruju profit. Pa svjedoci smo da s vremena na vrijeme vlada pomogne sa manjom ili višom sumom medije. Kakav je vaš utisak? Ima li novca u medijima i je li on ravnomjerno raspoređen? Pa novca ima u medijima i sad na zakonit ili nezakonit, ja često mislim i na nezakonit način da država pomaže mediji, da ta državna pomoć ide nezakonito jer bi trebalo jednom u 10 godina da ide, a kod nas ide sad posljednje ove 2 godine gotovo na mjesečnom nivou i niko se ni ne trudi da mnogo vidi šta se tu dešava i otkud ide taj novac i gdje završava, ali definitivno više miliona se slilo državnog novca u privatne medije tokom protekle 2 godine, odnosno od početka
korona krize. Mi ne znamo gdje taj novac, iako redovno postavljamo to pitanje, ne znamo gdje taj novac završava. Svakako materijalni položaj zaposlenih nije popravljen, njihove zarade nisu povećavane, njihovi generalni uslovi rada nisu poboljšani i to je nešto na što mi stalno ukazujemo, ali situacija se ne mijenja. A na kome je da otkrije gdje taj novac završava? Pa na državi. Država bi prvo trebala da zna šta stimuliše, na koji način, u kojim iznosima i zašto i šta je rezultat tog stimulansa. Oni žele da održe medije, crnogorski mediji su jako održivi, to pokazuju podaci finansijski njihovi, ali to jednostavno na to se niko ne osvrće. Pa svjedoci smo da vlasnici uvijek govore o tome kako novca fali. Kako da se zaposleni izbore za veće plate ako su mediji profitabilni, a vlasnici uvijek govore o tome da novca fali? I kako natjerati vlasnike medija da stimulišu radnike većim zaradama ako znamo da i sami novinari pristaju da rade za niske plate? Pa više stvari ste pomenuli koje bih nekako sve da prokomentarišem, a ne znam hoću li uspjeti da ih se sjetim. Njima uvijek novca fali, jer ako vi zacrtate da ćete u ovoj godini ostvariti profit od 3 miliona, ostvarite 500.000, to jeste neki kiks u vašim projekcijama, ali realno ste u izuzetno velikom plusu. To je, na primjer, ono što se dešava crnogorskim medijima. Kako stimulisati radnike? Crnogorski poslodavci sektora medija, govorimo o mainstream medijima koji zapošljavaju najviše ljudi, gdje se obrće najviše novca, oni ih obično stimulišu prijetnjama. To svakako nije način i zato imamo neki od najboljih crnogorskih novinara više nisu u ovoj profesiji. Imamo studente i studentkinje koji se školuju bez namjere da ikad postanu novinari, nego žele da se bave marketingom, PR sektorom i slično. I to je rezultat takvog tretmana zaposlenih u medijima. Novinari i novinarke to trpe do momenta dok ne nađu neki bolji posao. I to je gubitak za profesiju, ali je dobro za te pojedinačne ljude koji se izvuku iz tog posla, koji iako vole, žele da budu u tome, žele da napreduju, vide negdje sebe možda u tome, ali jednostavno više ne mogu da izdrže ni u financijskom smislu, niti imaju neku motivaciju da se bave tim poslom. I vi vidite, na primjer, to je možda najočigledniji primjer po licima koja se mijenjaju, koje vode dnevnik. To vrlo često su neki novi ljudi, neki koji su se bavili, ne znam, zabavom ili slično i sad odjednom vode dnevnik i to je jednostavno taj nedostatak kadrova, jer više, iako nam oni govore da ima ko da nas zamijeni, nema više ko da nas zamijeni, jer jednostavno ni na koji način biti novinar za nas u Crnoj Gori nije primamljivo. Biti vlasnik medija, s druge strane, je jako primamljivo. Problemi o kojima smo do sada govorili su prilično očigledni. Ono što je manje možda primjetno jesu cenzura i autocenzura. Manje primjetno javnosti, mislim, novinari su toga itekako svjesni. U jednoj anketi sindikata medija anketirani novinari i novinarke kazali su da imaju veliku slobodu u radu, ali čak 45% njih je istaklo da je nekada cenzurisalo sadržaj. Kako da se borimo protiv cenzure i autocenzure, ako znamo da su izuzetno prikrivene, i je li normalno da su glavni i odgovorni urednici bliži vlasnicima medija nego svojim novinarima sa kojima rade? Ovo da krenem od pozadi, nije normalno, ali jeste to stvarnost, ali i tu smo imali, mi u sindikatu medija kada je rađen ovaj posljednji zakon, odnosno aktualni zakon o medijima, imali smo neke predloge koji nažalost nisu prošli jer su označeni kao biznis barijera našim poslodavcima na svim nivoima, pa i u sektoru medija. Sve što negdje sputava njihovu svemoć je biznis barijera, tako je bilo i ovaj put. Znači, mi smo predlagali da se načine da se smanji enorman uticaj vlasnika medija na sam medij, jer oni ako osnuju mediji ne znači da treba i da ga uređuju i da pišu tekstove za novinare, odnosno da nameću njihov način razmišljanja novinarima, već treba da ih puste da slobodno rade, naravno u okvirima profesije. To se u Crnoj Gori ne dešava i zato imamo podatak da iz naše ankete koju ste pomenuli da 47% novinara i novinarki osjeća uticaj vlasnika medija, da je 45% njih u jednom trenutku ili redovno ili u jednom trenutku cenzurisalo sopstveni rad, odnosno pribjeglo autocenzuri prilikom rada. Ti podaci jesu poražavajući, ali se ne mijenjaju. Eventualno su iz redakcije u redakciju ili iz godine u godinu gori.
glavni urednici bi prije svega trebalo da budu profesionalci, da budu posvećeni novinarstvu, a ne da budu servis vlasnika medija i transmiteri onoga što vlasti žele, što vlasnici, ne vlasti, izvinjavam se, što vlasnici žele da prebacuju na nivo redakcije, da zahtijevaju na taj način da se novinari i novinarke ponašaju. To je nešto što je standard, ali u Crnoj Gori, a što je potpuno pogrešno. A percepcija novinara i novinarke o sopstvenoj slobodi, jako je teško reći da ja sam cenzurisana, ne mogu da radim i reći to otvoreno. Ali kada se postave slična pitanja, dobijam ovaj podatak da je 45% njih u jednom trenutku pribjeglo autocenzuri jer se nije osjećalo dovoljno slobodno ili znalo da neće taj tekst, prilog ili slično biti objavljen ukoliko nije prilagođen način na koji to vlasnik medija ili glavni urednik koji, rekao smo, reprezentuje ono što vlasnik medija želi, ukoliko nije urađeno na taj očekivan način. To je ono što je poražavajuće. Generalno kad ih pitamo da li mislite da su crnogorski mediji slobodni, oni kažu ne, nisu. Da li mislite da novinari i novinarke rade slobodno? Kažu da nisu, ali ako ih direktno pitamo da li ste vi cenzurisani i da li osjećate pritisak, onda oni negdje, malo je nelagodno rekoh reći, da nemaju tu neku ličnu slobodu, hrabrost, integritet i slično, da mogu da se izbore sa tim, ali to nije ništa poražavajuće. To je nešto što je činjenica. Evo, saglasili smo se da je novinarski posao danas izuzetno teško raditi, a pogotovo posljednjih godina od kada je nastupio COVID-19 pa i kriza, odnosno rat na evropskom tlu, sve je stresno, ljudi umiru, raseljavaju se, to sve novinari moraju da prate. O tom, da kažem, odgovoru organizma na hronični stres na poslu govori i koleginica Bojana Milićević u anketi. Dakle, taj, da kažem, burnout je izuzetno stresan za novinare. Šta mislite, imaju li novinari u Crnoj Gori dovoljno motivacije za rad u svakodnevnom stresu koji nosi ta profesija? Pa nemaju. Ja ću samo istaći još jedan podatak iz ove ankete koju smo malo prije pomenule, a to je da čak 78% novinara i novinarki u Crnoj Gori radi prekovremeno. U normalnim uslovima, da kažem, ako se tome doda korona kriza, ako se tome doda bilo koji poremećaj, pomenuli ste rat u Ukrajini ili bilo što povećava obim posla, možete misliti koliko ti procenti idu više. Plus, oni za taj rad nikad ili gotovo nikad nisu plaćeni. Nema neke motivacije, znači prije svega u novinarstvu nije niko ko želi da se obogati, neće se nikad obogatiti u novinarstvu, ali mi želimo neki pristojan život i za naše članove se za to borimo, za neki pristojan život i pristojne i redovne zarade, da ne budu izrabljivani ako rade 78% njih prekovremeno, da se to ne plaća i da poslodavcima ne pada na pamet da taj prekovremeni rad plate i ako ga traže, onda je jasno kolika je tu motivacija i zašto ljudi odlaze iz ove profesije. Vidjeli smo problema ne fali, sindikat može da pomogne, za to se i borite. Jesu li toga svjesni novinari u Crnoj Gori? Koliko imate članova i imate li podatak koliko je novinara i novinarki uopšte u Crnoj Gori? Pa ja se nadam da su svjesni ili makar da postaju sve svjesni, jer dosta njih nam se obraća, dosta njih se učlanjuje. Mi smo najmasovnija organizacija ove vrste u Crnoj Gori, okupljamo oko 50% zaposlenih, ne samo novinara i novinarki, nego ukupno zaposlenih u medijskom sektoru i to nije malo. Nije malo za sindikalni pokret uopšte i za ostale djelatnosti kad se napravi kad se uporede neki podaci, ali pogotovo nije malo za medije, odnosno zaposlene u medijima koji su nekako mahom pasivni, koji prije učlanjenja u sindikat medija većina njih nikad nije bila član sindikata, tako da to nama sve negdje su neki signali da radimo pravu stvar, da ipak pomažemo. Koliko je zaposlenih novinara i novinarki, taj podatak nemamo i ne možemo ga dobiti. Neka državna statistika u smislu Monstat ili slično ne rade tu vrstu klasifikacije. Mi kad pitamo medije ne možemo da dobijemo ni podatak koliko ukupno imaju zaposlenih, jer prema našim podacima dosta se radi na crno, u smislu da ima dosta honorarnih saradnika i slično. Inače nam je komunikacija sa medijima, baš zbog toga što radimo, jako otežana, tako da te podatke dobijamo posredno preko Monstata i preko podataka iz Uprave carina i prihoda.
Jasno je da sindikat ne može sve sami, da bi novinari i novinarke trebalo također i sami da se izbore za sebe. Ko novinarima može da pomogne? Šta treba da uradi država, šta sindikat, a šta novinari sami? Pa mi im dajemo jedan put da budu solidarni, da budu učlanjeni u sindikate. Što je masovni sindikalni pokret, tu smo negdje i mi sami jači i više imamo i kredibiliteta i prostora da djelujemo. Njihovo je da i kad se učlane u sindikat ne budu pasivni, nego da insistiraju, da traže, da na svojim radnim mjestima traže ono što znaju da im pripada, da ako znaju da rade 8 sati ne pristaju da rade 10 i da čašćavaju ta 2 sata svog poslodavca besplatnim radom jer nema potrebe u 21. vijeku na taj način da se funkcioniše, pogotovo ne u medijima koji ostvaruju profit. Tako da to su neke možda sitnice, ali velike stvari koje svaki pojedinac može da uradi za sebe. Država bi trebalo za početak da brine mnogo više o sredstvima koje daje medijima, da se zapita zašto to radi i šta dobija za uzvrat. Kakvu medijsku scenu želi i kakvu ima i kakvu dobija, a uložila je milione posljednjih godina u to. Treba također promijeniti zakone, na tome se djelimično radi kada je u pitanju set medijskih zakona, ali nisu medijski zakoni jedini koji se odnose na medije, to je i zakon o radu koji se kad su u pitanju mediji ne primjenjuje, znači inspekcijske službe treba malo češće da posjećuju medije. Treba raditi na socijalnom dijalogu. Socijalni dijalog u sektoru medija ne postoji. Granski kolektivni ugovor je prestao prošle godine, polovinom prošle godine da važi, stavljen je van snage. Mi pokušavamo i pokušavali smo naročito u prethodnom periodu da kolektivno pregovaramo sa Unijom poslodavaca i da dođemo do nekog normalnog, da kažem, teksta koji oslikava savremeno stanje u crnogorskim medijima. Nismo uspjeli da sa Unijom poslodavaca nađemo zajednički jezik, odnosno oni su nakon godinu traćenja našeg vremena, slobodno mogu reći da su na to ličili ti pregovori, jednostrano prekinuli komunikaciju, prekinuli pregovore o granskom kolektivnom ugovoru. Mi sad pokušavamo da oživimo taj postupak jer je zaista granski kolektivni ugovor nešto što je prijeka potreba zaposlenih u medijima, jer kolektivni ugovori na nivou firmi ne postoje, nema privatnog medija koji ima kolektivni ugovor i gdje se vodi uopšte ikakav razgovor na tu temu. Imamo javni servis i RTV Budva i to su jedina 2 medija u Crnoj Gori koji imaju kolektivni ugovor, što je poražavajuće za medijski sektor. Poslali ste brojne poruke i preporuke, ali evo jedna ključna za kraj. Šta treba uraditi da bi se u budućnosti poboljšao položaj novinara i novinarki u Crnoj Gori? Više segmenata treba da djeluje. Rekla sam ovo šta bi novinari mogli da urade za sebe. Mislim da je ono što je uradila Skupština Crne Gore krajem prošle godine izmjenama krivičnog zakonika dobar put, da mijenjaju zakone i da neko radi monitoring tih zakona da vide da li se primjenjuju. Znači, zakon o radu se nas jako tiče i primjena njegova, koja kažem i nikakva u crnogorskim medijima, treba je također pratiti, treba raditi na tome, treba inspekcijske službe pojačati i slati ih u medije, ne kao batinu, nego kao način kontrole i poštovanja radnih prava i onoga što je zakonom zagarantovano zaposlenima i to je jedan dio onoga što država može da radi. Poslodavci bi trebalo da budu svjesni svojih obaveza i da zaposleni imaju određena prava, ne samo obavezu da rade dan i noć za njih. Treba da vode kolektivne pregovori, da donose kolektivne ugovore na nivou medija, da saslušaju makar svoje zaposlene, a sami zaposleni također ni oni nisu bez odgovornosti, treba da budu mnogo svjesni svojih prava i svojih obaveza i da insistiraju na poštovanju. Marijana, hvala još jednom najljepša što ste izdvojili vrijeme za Dvije sindikalne. Hvala vam. Uvaženi pratioci, naša gošća bila je predsjednica Sindikata medija Crne Gore, Marijana Camović-Veličković. U sljedećoj epizodi sa novom temom, novim gostom i novim problemima sa kojima se suočavaju novinari, čeka vas koleginica Vesna Đurović. Ja sam Milica Mandić, zahvaljujem na pažnji, do gledanja.